Poštovani gledalci, upravo je gotov još jedan košarkaški turnir za kompanije gde je ekipa Yildiz Holdinga pobedila ekipu Tusaša u finalu rezultatom 60-58. Za najistaknutijeg pojedinca na turniru izabran je Abdul Rahman Jaksu iz redova ekipe Yildiz Holdinga koja broji preko 80.000 zaposlenih i širom Turske i sveta. Druga pozicija je bila za ekipu Tusaša iz Ankare koja je osvojila ovogodišnji CBL turnir u njihovom gradu, dok je treće mesto pripalo ekipi Havelza. Na turnir je okupio 12 ekipa, 6 ekipa iz Srbije, 5 iz Turske i 1 iz Republike Srpske, a turnir je trajao 4 dana i odigravao se u 3 različite hale. Odigrano je 28 utakmica u hali Vizura, u Zemunu, u hali Šumice na Konjarniku i finalni dan se odigrao u hali Ranko Žeravica u Beogradu. Imali ste priliku da pratite ceo program na YouTube kanalu Basketball Corporate Cupa. Za komentatorskom pozicijom bili su Marko Mićunović i Nikola Bojčević tokom cela 4 dana, a nadamo se da će biti još više ovakvih događaja u Beogradu i Srbiji. Studio